Dečija futbolska asocijacija Srbije nakon prošlogodišnjeg futbolskog kampa u austrijskom Aksamsu, naše mlade futbalere koji igraju u klubovima širom Austrije obradovala je još jednim međunarodnim futbolskim kampom, ovoga puta na predivnoj Antalijskoj rivijeri u Turskoj. Polaznici kampa iz dijaspore bili su smešteni u elitnom hotelu Limak Limra Resort uz obalu Sredozemnog mora kraj Kemera, na čijim su u fudbalskim terenima dva puta dnevno u sedmodnevnom režimu stručno-metodskog rada obučavali, uvežbavali i korigovali elemente tehnike, taktike i motorike, pre svega koordinacije pokreta, što je istovremeno, da podsjetimo, i bila tema toga kampa. Njihov uporni i istrajni rad, kao i tri odigrane utakmice, podsjetimo, dve pobede nad vršnjacima iz Frankfurta i nerešen rezultat u meču sa albanskim šampionom Fjamurtari, u prvi plan istakli su, da tako kažemo, ove igrače. Stefan Milenković, slobodno se može reći, a da se pritom ne pretera, zaista izvrstan napadač, dobar šuter i golgeter. Stefan Pantić, izraziti špic igrač koji ume da igra iz takozvanog prvog, a iz drugog plana. Goran Tomić, igrač sa dosta smisla za organizovanu i nadahnutu igru. Marko Stokić, siguran i pouzdan u odbrani, ali i sjajan u upošljavanju svojih saigrača u veznom redu, pa i onih najisturenijih. Branko Kulić, pouzdan štoper, da tako kažemo, pa i korektor u odbrambenim zadacima. I najzad, ne i na posljednjem mestu, Bojan Avramović, za koga možemo s pravom da kažemo da je podjednako dobar i u odbrani, ali i u sadržajnoj organizaciji igre na sredini terena. U kategoriji pak igrača srednjeg uzrasnog doba, učenjem u kampu i učinkom u igri na sebe su skrenuli pažnju ovi fudbaleri. Među njima ponajpre Daniel Crnomarković, koga karakteriše fudbalska nadarenost, zatim strast da igra i pobedi, kultura sportskog ponašanja i nadasve lepo vaspitanje u komunikaciji i ophođenju sa drugim osobama. Tu je i Nemanja Pantić, kod koga je jasno uočljiv talenat za fudbal, ali i veliki motiv da igra i da kroz takmičarsko nadmudrivanje, takmičenje, postigne uspjeh. Naravno, stvar pomenućemo i marljivog Daniela Stojanovića, za koga fudbal sva je prilika nije samo igra, nego i, recimo tako, smisao života. Po igračkim kvalitetima ne zaostaju ni još neki dečaci kao, na primjer, brzonogi i veoma uporni Dejan Lukić. Zatim Stefan Knežević sa izvrsnim osjećajem za pregled igre i najzad dva sjajno selektirana golmana, Dejan Bekić i Nikola Lilović, zaista vredni i požrtvani sportisti. A sada bićemo smeli da vašu pažnju skrenemo na grupaciju najmlađih dečaka koji su svojim potezima i zalaganjem osvojili simpatije ostalih učesnika kampa, a i drugih poklonika fudbalske igre kojih je bilo ovde u Antaliji, pratili su te treninge i uživali u potezima ove dece. Među junacima naše fudbalske priče iz Antalije istakli su se Aleksandar Maksić, koga krasi smisao za igru i prefinjen osjećaj za loptu, koji raskošno koristi u driblingu i naročito pri izvođenju udaraca na gol. Zahvaljujući ovim i drugim kvalitetima ovog nadarenog dečaka, pozvao je Hans Hrubeš da igra za Ajaksovu fudbalsku akademiju. Nema šta da se kaže, lepa vest na poluzu fudbalske igre. Sledi svakako Boško Panić, koji je na treninzima i utakmicama
ispoljio zaista istančan osjećaj za igru, kreativnu saradnju sa saigračima, ali i neočekivane i neobične poteze pri postizanju golova. Nećemo zaboraviti ni Marka Djedovića, koji je također pokazao, bez ikakvog preterivanja, osjećaj za loptu, što ga je raskošno demonstrirao u igri i nadasve pri zabijanju golova, za šta također ima smisla. Veoma povoljan utisak ostavio je i David Ružman, pre svega velikom motivacijom da igra dobro, zatim da daje golove i ponajviše što je razumljivo da pobeđuje. Aleksandar Jovanović također zaslužuje pohvale i čestitke za pokazanu pažnju, pre svega u uvežbavanju fudbalskih veština, a i naglašen takmičarsko-sportski duh. U radu fudbalskog kampa u Antaliji nisu učestvovali, nažalost, još dva talentovana dečaka. Marko Protić, koji je postao član Arsenala u kategoriji 10-godišnjih dečaka, i Filip Marković, također mini maksovac, koji svoje fudbalske veštine usavršava u nemačkoj fudbalskoj školi na domak Frankfurta. Za rad fudbalskog kampa u Turskoj izuzetno interesovanje pokazali su i roditelji, koji su zdušno, zaista zdušno, bodrili svoju decu, kao na primjer Manuela Maksić, zatim Mira i Mato Djedović, pa Rajica Avramović, Danijela i Slavko Ružman, bračni par Bukatarević, te deda jednog igrača Tomislav Marjanović i mnogi drugi. Neki od ovih roditelja, s valjanim razlozima, bili su nagrađeni od strane sponzora fudbalskog kampa, poznate austrijske firme Alfinans iz Bregenca. Od ostalih zanimljivosti vezanih za međunarodni fudbalski kamp u Turskoj, koji su izvanredno organizovali, recimo i to, Dečija fudbalska asocijacija Srbije s Vladanom Škorićem na čelu i predstavništvo te Srpske fudbalske asocijacije u Austriji, čiji je direktor Milovan Pantić, treba pomenuti, dakle, trojicu braće Nikolića, Marka, Marija i Anđela, kojima je majka Dragana omogućila da upravo tu u kampu naprave svoje prve fudbalske korake, koje će, nadamo se, umnožavati u nekom od, recimo, bečkih fudbalskih klubova. Pomenuti i nepomenuti fudbalski junaci ove priče o minulom kampu u Antaliji, čijem se kraju bližimo, imali su lepe trenutke na istoimenom aerodromu da susretnu igrače Werdera, dva Marka, poreklom sa prostora bivše zajedničke domovine južnoslovenskih naroda Jugoslavije, inače sada nemačkog reprezentativca Marina i austrijskog reprezentativnog igrača Nautovića, od kojih su dobili autograme, a razume se ni fotografisanje, narod veli, za uspomenu i dugo sećanje, također nije izostalo. Kažimo i to uz kraj, a također svakako važno, da zahvaljujući savremenom, stručno-metodičkom, psihološko-pedagoškom i vaspitno-obrazovnom radu minulih međunarodnih kampova u Austriji, Turskoj i Republici Srpskoj, a zbog izuzetnog interesovanja mladih fudbalera iz dijaspore i njihovih roditelja, slični kampovi bit će upriličeni već sljedećeg tirolskog leta u Innsbrucku, Austrija, a sva je prilika i u Nemačkoj, Švajcarskoj, a možda čak i u Kanadi, kao i na američkom kontinentu. Očevidno da posegnemo još jednom za narodnom mudrošću, a za kojom bismo drugom, i njome da završimo, dobar glas daleko se čuje.